أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله سلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ونبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو يهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. Treća napomena koju bi spomenuo večeras, Allah vam dao svako dobro, je bi glasila: oživi svoj ibadet. Oživi svoj ibadet. Šta se misli pod ovim, na što mislim ovdje kad kažemo oživi svoj ibadet? Draga braćo, a to smo prethodno govorili, dosta puta naši ibadeti postaju adeti. Dosta puta naši ibadeti postaju adeti. Naši ibadeti postaju običaj. Pa čovjek kada ustane da klanja, Allahu akbar, usto da klanja zato što zna da treba sad klanjati dva rekiata. I on kaže Allahu akbar i predane selam, Allah dželešan mu nije pao na pamet. I samo mu na pamet kad će predati selam i kad se vrati da spava, ili kad će predati selam kad će otići da radi određenu stvar. Znači niti je pomislio na Allah, niti je pomislio na ahiret, ni na džennet, ni na džehennem, ništa. Allahu akbar, sami Allahu limen hamida, rabbena velike alhamdi, tako da. Znači na veliku žalost ibadeti nam postaju, šta? Postaju nam adeti. Pa tako isto kad postim, znaš, od sada do sada, od tada do tada nema jedenje, hajde, strpi se i šta, razumiješ, može čovjek izdržati i čovjek se strpi. Isto tako neke stvari mislimo da činimo dobro djelo, međutim, da kažemo, činimo zato što nam je to posto, da kažemo, adet. Uglavnom, znači ovo je jedna, da kažem, jedna pojava koja je prisutna. Jedna pojava koja je prisutna, a to je da nam srca, to je da nam adeti postaju, da nam ibadeti postaju adeti. Također, ponekad, draga braću, nemamo svijesti šta radimo. Obratite pažnju, Allah vam dao svako dobro na ovu stvar. Znači, ponekad nemamo svijesti što radimo. Ponekad radimo određenu stvar. Ta stvar je možda haram. Međutim, nismo svjesni da je ta stvar haram. Treća stvar, znači, srce su nam postala tvrda. Dođe ti čovjek i kaže ti boj se Allaha, ti ko da ti reko gdje šta ima. Dođe ti čovjek i kaže ti boj se Allaha, a selef je padao u nesvijest kad se kaže boj se Allaha. Kaže mi neko boj se Allaha, u nesvijest padne. Danas nama boj se Allaha, ko gdje šta ima. Jel te neko dođe i upozori na neku stvar, jel te posavjetuju i tako dalje, ili ti kaže, brate, to što radiš je haram ili ovo ili ono, međutim, mi sam nastavljen. Zašto? Zato što su nam srca otvrda, znači postala poput kamenja. Šta je lijek za sve to? Međutim, u svemu tome imamo ibadet. Kako sada to da se dešava? Zato, draga braćo, što sam vam rekao, što su nam ibadeti postali običaj, znači postali su mrtvi. Kako ćemo u naše ibadete, kako ćemo naše ibadete oživiti? Kako ćeš oživiti svoj ibadet? Kako ćeš svojim ibadetu dati dušu, dati srce? Daćeš mu sa nečim što se zove ihsan. Sa nečim što se zove ihsan. Šta je ihsan? Jer to je dio vjere. Onaj hadis drugi od Džibrila. Kad je došao Džibril, pa kad je pitao poslanika alejhi salatu vesselam o islamu, o imanu ihsan. Pa kaže kasnije Omer, kaže, ko je ovo bio Allahov poslanić? Pa kaže, ovo je bio Džibril koji je došao da vas poduči vašoj vjeri. Pa kao što je islam, odnosno vanjska djela, namaz, šehadet, namaz, post, zekat, kao što je iman, vjerovanje Allahu, Allahove meleke, kao što je tu Allahova vjera, islamski, imanski šarti, tako isto ihsan Allahova vjera od ove vjere. A šta je ihsan? Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, en ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Znači prije svega u našim ibadetima da budemo, da imamo takvu svijest u Allahu dželle šanu, u prisutnosti, da nas Allah vidi, da nas Allah čuje, znači kao da ga gledamo. Jer ako mi ne vidimo Allaha dželle šanu, on nas vidi. Sada, draga braćo, dok ovo pričam, Allah dželle šanu nas gleda, Allah nas čuje, vidi mene, čuje mene što pričam, vidi vas, čuje vas, zna što sluša. Nas, sada što mislimo, što je u našim mislima, što je u našim prsima. Znači ponekad čovjek neće učiniti neki grijeh, neće učiniti toliko prisutnost, da kažemo taj pojam o prisutnosti nekoga, utiče da ponekad čovjek kad je sam ili s nekim,
nećeš činiti neki grijeh zato što je tu neko prisutan. Radi toga, od stida u tog čovjeka. Naprimjer, da se dvojicam, da se sad posvađaš sa nekim i da kažemo da se počneš darat na njima. Da je tu prisutan neko iz komšiluka, možda se ne bi derao. Zašto? Osida u tog čovjeka. Pa makar da je taj čovjek možda najveći pijanca. Da ne izlazi iz birtije nikako. Ali prisutnost nekoga, znači radi nekoga ti ćeš šta? Ti ćeš promijeniti. Pa kako onda, bola, ako znaš da te Allah Đelešanu vidi i da te Allah Đelešanu čuje u svakom momentu? Da te Allah Đelešanu vidi i da te Allah Đelešanu čuje u svakom momentu. I zato u našim ibadetima, naše ibadete moramo obavljati. Znači da budemo svjesni Allahom i Đelešanu u prisutnost, da nas Allah Đelešanu vidi. Onda od kad kažeš Allahu Ekber, kad kažeš Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa sallam, Allah Đelešanu te gleda. I da budeš svjestan da te Allah Đelešanu gleda. Pa da onda uljepšaš svoj ibadet, taj koji činiš. Isto tako, kada postiš, da budeš svjestan u tom svom postu da te Allah Đelešanu tada gleda. I da budeš svjestan da to što ostavljaš, da ostavljaš Allah Đelešanu u radu. Kada daješ sadaku, da budeš svjestan da te Allah Đelešanu gleda. Kada nekome činiš dobro, da budeš svjestan da te Allah Đelešanu, da učiniš to samo radi Allah Đelešanu. Znači, ta svijest o Allahom Đelešanu u prisutnosti mijenja, draga braćo, ljudske, mijenja naše ibadete. Mijenja naš odnos prema ljudima. Mijenja naše, da kažemo, naš odnos prema harama, prema stvarima koje Allah Đelešanu zabrani. Ti kada si među četiri zida i kada si van, isto te Allah Đelešanu gleda. I zato trebaš isto ostavljati harame. Znači, bio ti sam među četiri zida ili bio među ljudima, Allah Đelešanu te gleda i Allah Đelešanu te čuje. I zato ne činiš one stvari koje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala, zabranio. I zato ova stvar, ovaj način činjenja ibadeta, a to je svijest o Allahuma Đelešanu u prisutnosti, je nešto što oživljava naše ibadete. Kad kažemo ovdje oživljava naše ibadete, to čini da u našim ibadetima ima ljubavi. Znači, znate kad smo govorili o ibadetu, da ibadet između ostalog čine tri stvari. Znači, ljubav prema Allahu Đelešanu, strah i nada. Ove tri stvari. Ljubav, strah i nada. I da je selef govorio da ibadet poput ptice. Glava te ptice je ljubav prema Allahu Đelešanu. A krila su strah i nada. I čovjek ima ljubav koja ga vodi ka Allahu tebareke ve ta'ala. A strah i nada su mu šta krila sa kojima leti. Ako jedno bude više ili manje, znači odmah neće taj let biti dobar. E tako treba u našem ibadetu da bude ljubav prema Allahu tebareke ve ta'ala. I da bude strah i da bude nade. Znači da bude strah, će li te Allah Đelešanu to primiti. Da bude nade da će te Allah Đelešanu to primiti i da će te nagraditi. I zato uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kada opisuje poslanike, salavatullahi wa salamu alaihim, usulu al-anbiya, kada opisuje njihov ibadet, kaže innahum kanu yusari'una fil khairat. Kaže oni su žurili u činjenju dobrih djela. Požurivali su da čine dobra djela. Wa yada'unana ragaban wa rahaba. I dovili su nas, upućivali su nam dobe. Činili su nam ibadet, ragaban wa rahaba, iz straha iz nade. Wa kanu lana khashi'in, bili su nam ponizni. Znači takav je bio njihov ibadet. I zato ova svijest da te Allah Đelešanu gleda, da te Allah Đelešanu vidi u ibadetu je nešto što će dati život, što će dati srce, što će dati dušu našem ibadetu. I onda opet, posle takvog, to je onaj ibadet koji ostavlja traga na naše živote. To je onaj ibadet, draga braćo, koji ostavlja traga. To je onaj namaz koji ostavlja traga na tebe i mijenjate. To je onaj post koji te mijenja. To je ona sadaka koja te mijenja. I zato molim Allah tabaraka wa ta'ala da nas učini odani koji će imati ibadete koji su živi, koji su puni ljudi, koji su puni, gdje je srce prisutno, gdje je duša prisutna. Ako bo da u sljedećem predavanju, šalak nas Allah Đelešanu poživi, znači bit ću da spomenem nešto vezano za ibadete srca. Znači da to bude jedna stvar o kojoj ćemo razmišljati u ovom namazanu. A to su ibadeti srca. Znači koji su nam itekako došli i naređen u Kur'anu i sunnata Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. I o tome ćemo inša Allah i ta'ala govoriti sljedeći put. Allah tabaraka ta'ala molim da nas smili i da nam upusti. Sallallahu ala Muhammedinu alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam. Ni ana salafi ala kitab wa sunna wa ala manhaj salafu salih.